U Tutinu su od 4.000 tek za 1.000 objekata donijeta rešenja o ozakonjenju. Iz opštinske uprave pozivaju građane da iskoriste povoljne uslove i riješe status svojih objekata. Novi zakon o ozakonjenju objekata pruža mogućnost građanima da na znatno jednostavniji način nego ranije vrate građani objekat čiji su vlasnici u lokalne tokove. Nadležni iz opštinske uprave pozivaju građane da iskoriste povoljne uslove i riješe status svojih objekata. Postupak ozakonjenja je jednostavniji i znatno jeftiniji nego ranije. Obzirom da sam više puta napominjao i pozivao građane teritorije opštine Tutin da legalizuju svoje objekte, zainteresovanost je i dalje na veoma minimalnom nivou. Ovim putem bih još jednom pozvao da legalizuju svoje objekte one koji to nisu učinili, dakle veoma je veliki broj. Procedura je veoma pojednostavljena, dakle svi objekti koji su vidljivi na geosnimku do 2015. godine uz izveštaj geometra i dakle odgovarajuće geodetske agencije i ovlašćenog arhitekte mogu legalizovati svoje objekte, zavisno od kvadrature koja je dostavljena u izveštajima napred pomenutih agencija, plaća se i takse koja je i smanjena. Od ukupno donetih rešenja od strane nadležnih inspekcija, koja se kreće do oko 4.000 donetih rešenja za legalizaciju objekta, do sad je doneto oko 1.500 rešenja za ozakonjenje objekata, dakle i sami možemo zaključiti da je taj broj veoma mali u odnosu na doneta rešenja za ozakonjenje objekata. Jedan od velikih problema koji stvara i odbojnost kod građana teritorije opštine Tutin su i nerešeni imovinsko-pravni odnosi, dakle sve što treba da urade jeste da se jave u udaljenju za urbanizam i imovinsko-pravne odnose, koja će sprovesti neophodnu proceduru, dakle upravni postupak radi ostvarivanja prava i privođenje zemljišta namjene, odnosno prevođenje otuđenja u javnoj svojini. Kroz redovnu upotrebu, kroz saglasnosti, ukoliko se zemljište vodi na Republiku, Srbija vode i tako dalje. Važno je napomenuti da za legalizaciju pomoćnih objekata nije potrebna tehnička dokumentacija, a taksa u postupku ozakonjenja u najvećem broju slučajeva iznosi oko 5.000 dinara.